mučenja ili ne? Nego? Da. Kako ne da? Nego u smislu da ga ne primećujete, jel tako? Da. Tolerancija je u stvari situacija kada se telo navikne na prisustvo neke supstancije i ne reaguje više na nju. E sad, javlja se sljedeći problem. Vi redovno konzumirate vašu psihoaktivnu supstancu, počnete da budete tolerantni na nju i ne postižete više ono zadovoljstvo koje ste ranije osjećali. Ili? Nešto. Ili jaču ili češće. Znači, tu su neke varijante. E, tu se javlja ključni problem u ovoj priči. To je ono, delimično ono što vam je u stvari profesorka Tamara pričala. Ceo život zavisnika se apsolutno promeni. 24 sata, on ne razmišlja i nema nikakve obaveze prema svojoj porodici, prema drugarima s kojima se druži, prema osobi koju voli, to ga ništa ne interesuje. Ceo svoj dan, ceo svoj život, on podređuje samo jednoj misli. Kad će da uzme i koliko će da uzme. Za sebe prosto želi tako nešto što, ajde da ga zovemo život, ali je to daleko od života. E sad, još teži oblik zavisnosti je takozvana politoksikomanija. Znate li šta je to? Politoksikomanija. Tako je. Kada osoba uzima više sličnih ili potpuno različitih psihoaktivnih supstanci da bi postigla sličnih ili potpuno različitih supstanci. E sad, ako ste primetili, u okviru ove teme postoji poprilično stručnih nekih pojmova i termina koje koristimo. Nadam se da smo naučili što je abstinencijalna kriza. Tolerancija, bolesti zavisnosti, politoksikomanija. Znate li što je probator? Misliš što mu posao ili... Ne. Ali prvi. Probator je osoba koja prvi put konzumira neku psihoaktivnu substancu. Znate li šta je rekreacioni uživalac? Rekreacioni uživalac je osoba koja s vremena na vreme konzumira neku psihoaktivnu substancu. Da li znate šta je unakrsna zavisnost? Šta je? Unakrsna zavisnost. Može, ali u kojoj situaciji, situacije, pošto to što mi kažeš to je politoksikomanija? Isto i neće zadovoljstvo. E sad, suština cijele priče je sljedeća. Bez obzira o kojoj psihoaktivnoj substanci to znači, kada osoba prestane da konzumira substancu i nikad više do kraja života je ne konzumira, ni nju, ni bilo koji drugi, posljedice, nažalost, koje je substanca ostavila na njeno tijelo, pratit će do kraja života. S obzirom da psihoaktivne supstance utiču na naše telo, na funkcionisanje, znate li koji su to organi koji prvi reaguju, koji su najosjetljiviji? Mozak. Prvo, mozak. Bravo. Srce. Srce, sjajno. Nervni sistem. To je mozak. Mozak pa nervni sistem. Kičma. Skelet kompletna, ne samo kičma, nego ceo skelet, odnosno kosti, mišiće, koža, koža se menja. Pa skreće. Odlično, sad sam htjela da vas pitam, mi smo u stvari naveli